povraćaj novca pri svakoj kupovini u gotovini. Kako to funkcioniše? Vrlo jednostavno. Sa Lionessom. Sada se besplatno registrujte i odmah profitirajte. Jer pri svakoj kupovini sa Lionessom vi jednostavno i lako dobijate povraćaj novca na vaš lični bankovni račun. Cashback. Koliko? To zavisi od vaših kupovnih navika. Tačan iznos saznaćete putem SMS-a. Obračun i isplata vrše se nedeljno od minimalnog iznosa od 1000 dinara. Ovako to funkcioniše. Na Lioness internet stranici izaberite partnersku firmu uz pomoć online pretrage trgovaca. Ovde ćete za svaku pojedinačnu partnersku firmu prema određenoj delatnosti pronaći visinu ukupnog rabata. Od toga vi dobijate 1 do 2% trenutne zarade i ostale cashback bonus prednosti iz preostalih resto rabata. Na osnovu jasno označenih simbola možete vidjeti uz pomoć koje od 4 cashback varijante profitirate. Lioness cashback karta, originalnim cashback voucherima, cashback online shopovima i mobilnim cashbackom direktno na vašem smartfonu. Lioness cashback kartu. Pokažite pre plaćanja na kasi, platite kupljeno i dobijate gotovinu nazad na vaš lični bankovni račun. Cashback originalne vouchere naručite pismeno, telefonom ili online. Dobijate gotovinu nazad na vaš lični bankovni račun. Iskoristite originalne partnerske vouchere pri kupovini ili ih poklonite. Cashback online shopovi. Prijavite se sa korisničkim imenom i lozinkom na lioness.net. Pomoću pretrage trgovaca do željene partnerske firme kupite i platite. Dobijate gotovinu nazad na vaš lični bankovni račun. Mobilni cashback. Pokrenite aplikaciju na vašem smartfonu. Platite sa Lioness računa za kupovinu, preuzmite mobilni voucher, iskoristite ga na kasi partnerske firme i dobijate gotovinu nazad na vaš lični bankovni račun. Ispričajte vašoj porodici i prijateljima o jedinstvenim prednostima najvećeg udruženja potrošača na svetu, o Lionessu, jer preporučivati dalje se isplati. Tako će i vaši poznanici i prijatelji dobijeti povraćaj novca pri svakoj kupovini, a i vi lično profitirate na osnovu Lioness prijateljskog bonusa. Ponovo gotovina, nedeljno. Dodatno od Lionessa dobijate i 0,5% od iznosa kupovina vaših direktnih kao i indirektnih preporuka u vidu gotovine na vaš lični bankovni račun. Zajedno postići više u svim delatnostima i zemljama. I to još uvijek nije sve. Postanite i vi deo nečeg posebnog. Lioness, povraćaj novca pri svakoj kupovini.